Poštovani gledovci, pratite treći dnevnik RTK 2. Dijalog Kosova i Srbije povodom odluke o zabrani upotrebe dinara na Kosovu završen je bez dogovora. Sastanak dve strane počeo jutros oko 9 časova u Briselu bilateralnim sastankom Petra Petkovića i specijalnog izaslanika EU za dijalog Miroslava Lajčaka. Nakon toga je održan trojni sastanak. Iz vlade Kosova je saopšteno da je prvi zamenik premijera za evropske integracije, razvoj i dijalog Besnik Bislimi nakon sastanka u Briselu izjavio da je i ovoga puta srpska strana odbila saradnju i nije stavila kao prioritet interes građana. Ovaj sastanak nije ni prvi ni poslednji za dinar. Mislim da je krajnje vreme da se izbegne ova greška u informisanju. Sastanak je za razmatranje o modelima pomoći kojim Srbija može da nastavi da šalje finansijsku podršku kosovskim Srbima u okviru uredbe Centralne banke Kosova. Prošle nedelje im je jasno stavljeno do znanja da se sledeći sastanak može održati samo ako su voljni da iznesu kompromisne ideje. Nažalost, i danas smo imali velike razlike. Dok se sa kosovske strane raspravljalo o opcijama kako srpski građani mogu da dobiju finansijsku podršku od Srbije, srpska strana je radila kao advokat Poštanske banke i sve vreme su pričali o tome kako da se reguliše licenciranje ove banke, što nije ni nadležnost ni interes uključenih strana. Bislim je rekao da je evropski posrednik Miroslav Lajčak izašao sa konsolidovanim rešenjem oko kojeg srpska strana treba tek da se izjasni. Videći nemogućnost postizanja kompromisa, Lajčak je sa svoje strane dao predlog, konsolidovani predlog za koji smatramo da je konstruktivan predlog i na pravom putu da se nađe rešenje koje najviše odgovara srpskim građanima na Kosovu, ali istovremeno i u potpunosti poštuje uredbu Centralne banke Kosova. Glavni srpski pregovarač Petar Petković izjavio je da je delegacija Srbije tokom runde dijaloga iznela svoj izbalansirani predlog za rešenje problema platnog prometa koji podrazumeva kompromisno rešenje, ali da Kosovo nije pokazalo volju za to. Ponovili smo naš izbalansiran predlog koji podrazumeva izbalansirano rešenje. Još jedan sastanak o tome nam predstoji. Vidjet ćemo kako će se stvari razvijati. Za desetak dana očekujem novi poziv specijalnog izaslanika EU za dijalog Miroslava Lajčaka na temu dinara i plaćanja. Iskoristio sam priliku da još jednom ukažem na težak položaj Srba na Kosovu, posebno zbog nemogućnosti da naš narod prima plate, penzije i ostala primanja i institucije Srbije, što dovodi u pitanje njihovo funkcionisanje i dalji rad. Specijalni izaslanik Evropske unije u dijalogu Miroslav Lajčak napisao je na društvenoj platformi X da je na sastanku u Briselu sa delegacijama Srbije i Kosova razgovarao o privremenom rešenju za ljude na koje je uticala odluka Kosovske centralne banke o zabrani upotrebe dinara na Kosovu. Uspeli smo da premostimo neke razlike između predloga dve strane. Planiram da uskoro nastavim naše razgovore na osnovu ideja Evropske unije za kompromis, napisao je Lajčak. Kako bi ponovo razgovarali i pronašli rešenje vezano za sprovođenje uredbe Centralne banke Kosova, koje određuje evro kao jedinu valutu u platnom prometu, iz Evropske unije najavljuju da će se dve strane ponovo sastati za dve nedelje. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, Jose Borrell, naveo je u pisanom odgovoru Evropskom parlamentu da je Evropska unija zabrinuta zbog izostanka prethodnih konsultacija Prištine u vezi sa odlukom da zabrani dinar i zbog posljedica koje ta odluka može da ima na svakodnevni život Srba na Kosovu. Zabrana korišćenja dinara na Kosovu, visoki računi za utrošenu električnu energiju samo su neki od problema sa kojima se, prema rečima meštana, suočavaju stanovnici Severne Mitrovice. Poznavaoci prilika na severu Kosova smatraju da je bezbednosna situacija stabilizovana, ali da se političkoj krizi ne nazire rešenje. Meštani Severne Mitrovice kao najveći problem izdvajaju zabranu upotrebe dinara na Kosovu i visoke račune za utrošenu električnu energiju. Kako ukidanjem dinara najveći problem? Sve nam je problem. Katastrofa. Najteže zamisliti, starci idu u Rašku. Po čemu? Ne znam. Ne znam ovo kako će, evo i danas nije završeno ništa u Briselu.
što se tiče dinara. Teško, sve. Sve je katastrofa. Za struju su nam stigle, to je nenormalno. Niti su gledali račune, niti su gledali ove sateve, ni ništa. Stiglo je kako kome, nekom 100, nekom 200, nekom 300. Hvala Bogu, sve dobro, sve zdravo. Ja imam 4 dece, imam 3 ćerke, sina, 8 unuka, 2 unuke, sve najbolje. Od Boga ne može bolje da bude. Politikolog Ognjen Gogić smatra da je bezbednosna situacija na severu Kosova mirna, ali da tenzije i dalje postoje. I kako stoje stvari, tako se neće da ostane i dalje. Dakle, na severu Kosova će se zadržati taj status quo, zbog toga što sada Priština ne pokazuje volju da preduzme korake da ubrza i olakša povratak Srba na severu Kosova u kosovske institucije. Tako da će po svemu sudeći da situacija na severu Kosova ostane onako kako je sada. Dakle, bit će mirno, ali kriza dalje ostaje nerešena i to sve dovodi do toga da se polako urušava kvalitet života na severu Kosova, što onda podstiče stanovništvo da se postepeno iseljava. Aleksandar Šljuka iz Nove društvene inicijative kaže da je tema zajednice opština sa srpskom većinom urgentna. Da se reši pitanje formiranja zajednice srpskih opština, da se reše i neka druga pitanja, dakle za ostala pitanja iz dijaloga, da se reši, tu je dakle pominjano i prošle godine u sporazumu i status Srpske pravoslavne crkve, dakle tu ima dosta stvari koje treba da se adresiraju, međutim ono što karakteriše dijalog već neki duži niz godina, odnosno jedno, pa sigurno jedno 2-3 godine unazad, ali čak i pre toga, dakle to da mi imamo konstantan jedan permanentan period krize, gde mi uporno rešavamo krize, gde uporno gasimo tu neku vatru i zapravo nema jasnog fokusa na tom putu, dakle ka normalizaciji. Podsetimo, odluka Centralne banke Kosova o zabrani upotrebe dinara na Kosovu stupila je na snagu od 1. februara. Na osnovu te odluke evro je određen kao jedina zvanična valuta. U Beogradu je održana vanredna sednica vlade na kojoj su prisustvovali predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić. Vučić je na sednici rekao da je potrebno da se napravi akcioni plan delovanja na spoljno-političkom planu, bez obzira što će u kratkom vremenskom periodu biti formirana nova vlada Srbije. Vučić je ponovio ono što već nekoliko meseci ističe da Srbiji slede teški dani u vezi sa Kosovom. Kako je najavio, Srbija treba da formira tim koji će voditi kampanju protiv članstva Kosova u Savetu Evrope. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je vladu koja je u tehničkom mandatu da oštrije nastupi u narednom periodu po pitanju Kosova, uz posebno delovanje u lobiranju protiv procesa prijema Kosova u Savet Evrope. Vučić je na vanrednoj sednici vlade pozvao prisutne, među kojima su pored predsjednice Skupštine Ane Brnabić bili aktuelni ministri, predstavnici bezbednosnog sektora, vojske, policije i direktori javnih preduzeća, da se više bore na spoljno-političkom planu i formiraju timove za, kako je rekao, sadejstvo svih snaga. U tom pogledu je naložio vladi Srbije da formira tim koji će voditi kampanju protiv članstva Kosova u Savetu Evrope, jer se, kako je rekao, 16. ili 17. maja očekuje odlučujuća odluka o tome, ali i priznao da su šanse Beograda minimalne. Kao konkretne korake savjetovao je aktuelne ministre, od kojih mnogi uskoro neće biti na tim pozicijama, da ističu argument o nepostojanju volje Prištine da formira zajednicu srpskih opština. Govoreći o procesu dijaloga u vezi dinara, Vučić je rekao da ne očekuje ništa dobro. Od ostalih tema na sastanku sa odlazećim ministrima, Vučić je dotakao i aktuelno pitanje Republike Srpske, rekavši da će Srbija poštovati teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ali i Republike Srpske. Povodom unutrašnjih političkih tenzija u vezi sa izborima, Vučić je rekao da predsjednica Skupštine Srbije treba da nastavi rad na primjeni preporuka ODIR-a i razgovore o izbornim uslovima. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani dočekala je danas na sastanku specijalnog izaslanika Ujedinjenog kraljevstva za Zapadni Balkan Stuarta Piča. Na sastanku se razgovaralo o članstvu Kosova u Savetu Evrope, poslednjim dešavanjima na Kosovu i u regionu, kao i bezbednosnim izazovima sa posebnim akcentom na sever Kosova.
Na temu Saveta Evrope, Osmani je istakla da bi članstvo Kosova predstavljalo trijumf za demokratiju i ljudska prava ne samo na Kosovu, već i širom Evrope i ponovila da bi kroz različite mehanizme koje nudi Savet bilo moguće zaštititi i garantovati prava svih građana Kosova bez razlike, saopšteno je iz predsjedništva Kosova. I premijer Kosova Albin Kurti održao je sastanak sa britanskim izaslanikom za Zapadni Balkan Stuartom Pitchem. Saopšteno je iz vlade. Događaji u regionu sa naglaskom na vladavini prava i bezbednost bile su teme razgovora. Kurti je tom prilikom istakao da su zakonitost i bezbednost neraskidivo povezani. Skupština Kosova održala je dve odvojene sednice, svečanu sednicu povodom obeležavanja 25-godišnjice bitke na Košarama, kao i plenarno zasedanje na čijem je dnevnom redu bilo razmatranje nacrta deklaracije o odnosu Kosova sa Sjedinjenim Američkim Državama, kao i glasanje o više međunarodnih sporazuma. Na svečanoj sednici Skupštine Kosova povodom 25. godišnjice bitke na Košarama obratili su se najviši zvaničnici, predsjednica, premijer i predsjednik parlamenta. Sa našim saveznicima, Severnoatlantskom alijansom, NATO, na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama, ispunili smo misiju da Kosovo učinimo slobodnim. Velika panorama bitke na Košarama kao u minijaturnom formatu prenosi sliku gotovo celog Kosovskog rata. Vidimo da su na Košarama učestvovali jedinice iz svih operativnih oblasti oslobodilačke vojske Kosova, kao i sa svih teritorija naseljenih Albancima. Bitka na Košarama postala je put bez povratka za skoro vek albanski narod za oslobađanje i ujedinjenje. Ova bitka je bila najbolji sinonim zakletve vojske OVK. Na posebnoj plenarnoj sednici poslanici su sa 57 glasova za i 4 protiv podržali formiranje Skupštinskog istražnog odbora za istragu o nabavci školskih udžbenika za 2023. 2024. čemu je prethodila rasprava. Pitanje knjiga koje je država finansirala je možda, ako govorimo površno, možda bio plemenit cilj. Međutim, videli smo da je ovaj metod loš. Ako je u prošlosti neku knjigu kupio roditelj, obezbeđeno je da knjiga bude sačuvana jer je bila vlasništvo porodice. Tu je bio i aspekt kvaliteta, uštede budžeta, ali i ekološki aspekt. Nije bilo potrebe da se svake godine štampa 300 ili 400 hiljada knjiga. Iako niste u pravu, to je ipak kleveta. Da li podržavamo komisiju? Preko 10 miliona evra nije otišlo na 2 ili 3 računa, već je otišlo na stotine hiljada naloga roditelja i znate da nema osnova za zloupotrebu. Predsjedavajući novoformirane komisije biće zamenik Alijanse za budućnost Kosova Šemsedin Drešaj. Kosovska ministarka pravde Aljbolena Hadžiju saopštila je da je 31. transportno vozilo koje je zaplenjeno u Banjskoj posle prošlogodišnjeg, kako je kazala, terorističkog napada u kome je ubijen policijski narednik Afrim Bunjaku, dato na korišćenje kosovskoj policiji. Agencija za konfiskaciju i upravljanje oduzetom imovinom je nedavno prihvatila odluku suda u vezi sa oduzimanjem 31. prevoznog sredstva koje se odnosi i na slučaj koji istražuje specijalno tužiloštvo, odnosno slučaj Banjska. Dakle, postoji 31 zaplenjeno vozilo koje je Ministarstvo pravde dalo kosovskoj policiji za njihove potrebe, rekla je ona. Kazala je danas da se pridružuje pozivima kosovskog premijera da Srbija izruči Milana Radojičića. U Severnoj Mitrovici konfiskovana je nepokretna imovina Milana Radojičića, odnosno restoran Grej i apartman na 6. spratu zgrade iznad ovog restorana, kao i vila koja se povezuje sa Radojičićem, a koja se nalazi na jezeru Gazivode, potvrđeno je za Kosovo policiji. Po nalogu suda konfiskuje se restoran Grej i apartman na 6. spratu zgrade iznad u severnom delu Mitrovice. Također konfiskuje se i njegova vila na Gazivodama i u Zubinom potoku, potvrdio je za Kosev zamenik komandira kosovske policije Veton Eljšani.
vršiteljka dužnosti šefa misije Evropske unije za vladavinu prava na Kosovu, Emilie Rahorst, uručila je danas dva kontejnera koja će se koristiti za ponovno aktiviranje podstanice policije u Suvom dolu na severu Kosova. Donaciju je preuzela pukovnica kosovske policije Aferdita Mikulovci, saopštila je ova misija. Omogućavanjem ponovnog aktiviranja podstanice, EULEX podržava policiju Kosova u njenim policijskim naporima orijentisanim na zajednicu koji imaju za cilj rešavanje lokalnih potreba i sprečavanje kriminala i zasnovani su na principima poverenja i izgradnje pouzdanja, odgovornosti, razmjene informacija i komunikacije, saopštio je EULEX. Partija kosovskih Srba saopštila je da su na sednici glavnog odbora stranke razmatrana posljednja politička dešavanja na Kosovu. S tim u vezi, kako se navodi, doneti su određeni zaključci o daljem delovanju. Iz ove partije dodaju da je za njih najavljeni popis stanovništva na Kosovu neprihvatljiv i da dolazi u politički i bezbednosno najizazovnijem, najnepovoljnijem vremenu za Srbe na Kosovu. Dodaje se da je na današnjoj sednici glavnog odbora bilo reči o naplati električne energije na severu Kosova. Za nas je plaćanje računa za električnu energiju normalan i razuman čin. Međutim, način očitavanja brojila i nerealno visoki računi koje građani dobijaju neprihvatljivi su i zahtevamo od Elektrosever da iste hitno revidira i uskladi sa realnom potrošnjom, navode iz ove stranke. Policija je uhapsila dve osobe osumnjičene da su ubile Danku Ilić, saopštio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na posebnoj sednici vlade Srbije. MUP Srbije također je nakon toga potvrdio tužnu vest i saopštio da su uhapšeni SJ i DD obojice iz Bora zbog sumnje da su ubili dvogodišnju devojčicu. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Bratislav Gašić rekao je na konferenciji za novinare da su sumnjičeni i do detalja opisali zločin, ali i da telo dvogodišnje devojčice još nije pronađeno. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nakon desetodnevne opsežne akcije, detaljne provere svih tragova i informacija uhapsili su SJ 1974. godište i DD 1974. godište zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Vodovod Bor, osumnjičene da su 26. marta automobilom udarili i ubili dvogodišnju Danku, a potom jedno telo bacili na deponiju. Obojica osumnjičenih zločin su priznali i detaljno opisali način na koji su ga počinili SJ i DD. Je određeno zadržavanje do 48 časova po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru zbog postojanja osnova sumnje da su kao saizvršioci počinili krivično delo teškog ubistva. U srednjoškolskom centru u Lapljom selu održan je 7. sajam obrazovanja. Dođi i informiši se na kom su maturanti mogli da saznaju više o smerovima na fakultetima Prištinskog univerziteta sa sedištem u Severnoj Mitrovici, što će im ujedno olakšati i izbor budućeg zanimanja. Programe obrazovanja su predstavili ekonomski, medicinski, pravni, prirodno-matematički, filozofski, poljoprivredni i učiteljski fakultet, kao i fakultet za sport i fizičko vaspitanje, fakultet tehničkih nauka, fakultet umetnosti i akademija strukovnih studija. Upisujemo 120 studenata na teret budžeta, studijski program poslovna ekonomija, nakon druge godine se studenti i računovodstvo. Imamo akreditovane studijske programe na sva tri nivoa studija, znači i na masteru i na doktorskim. Ono što je interesantno za Prirodno-matematički fakultet da imamo i tri akreditovana studijska programa na doktorskim studijama, to su informatika, hemija i biologija, i da je nastava na našem fakultetu pretežno individualna, da se radi u malim grupama, da se stiču praktična znanja. Na Filozofskom fakultetu svake godine, tako i ove, imamo pripremnu nastavu za sve učenike koji žele da upišu jedan od studijskih programa na našem fakultetu. Ta
nastava pripremna, ona je besplatna, to drže naši asistenti, profesori, tako da je ono sve što treba da bude za prijemni ispit, to se drži, ta nastava je već i krenula. Zainteresovanost nije kao što je bila ranijih godina zbog sami znate situacije, ali mi još uvijek imamo dovoljan broj. Mi smo akreditovani na 140 i otprilike taj broj upišemo. Većina maturanata zna i koji će fakultet upisati. Idemo u medicinsku školu, smjer farmaceutski tehničar. Što se tiče fakulteta, odlučila sam da upišem farmaceutski fakultet u Nišu. A što se tiče ovog sajma, značajan je baš zbog toga zato što kako bi se lakše opredelili za neki fakultet koji želimo da upišemo. Važnu poruku budućim studentima uputila je gradonačelnica Gračanice Ljiljana Šubarić. U znanju je moć i njega vam niko nikada ne može oduzeti. Diploma je ključ za sva zatvorena vrata, ona je dokaz vaše istrajnosti i mudrosti da ste uložili sebe i deo svog života u nešto što ima neprocenjivu vrednost. Učenici završnih razreda srednjih škola su mogli da se informišu o uslovima za dobijanje studentskih kredita i stipendija, kao i ostalim pogodnostima studiranja na Prištinskom univerzitetu sa sedištem u Severnoj Mitrovici. U susret najradosnijim hrišćanskom prazniku Vaskrsu u srednjoškolskom centru u Lapljem selu danas je održan humanitarni bazar. Sva prikupljena sredstva bit će iskorišćena za matursku ekskurziju. Članovi Đačkog parlamenta ekonomsko-trgovinske škole izložili su u školskoj biblioteci kolače i peciva, ali i dekorativne predmete u duhu predstojećeg praznika. Đački parlament je organizovao uskršnji bazar u kome prodajemo posnu hranu i mrsnu. Koliko ima daje, cilj ove aktivnosti je da bi sakupili pare za maturante koji trebaju da idu na ekskurziju, za one koji nemaju. Na bazaru učestvuju učenici Đačkog parlamenta iz naše škole i bit će tu razne posne i mrsne hrane, i raznih slatkiša i slaniša, ima svega i svačega. Direktorka škole Dragica Mitić ističe da je ponosna na učenike i njihov uloženi trud. Što se tiče organizacije, mi učestvujemo zajedno sa učenicima, kako uprava škole, tako i naši nastavnici. Tu smo za svaku vrstu pomoći. Nastavnice su također učestvovale u pripremanju hrane kao i naši učenici, a novac će biti raspoređen ravnopravno za sve maturante kako bi im omogućili da odu na tu matursku ekskurziju. Humanost, solidarnost i kreativnost odlikuju učenike srednjoškolskog centra u Lapljem selu. Već godinama unazad ovakve akcije doprinose odlasku maturanata na ekskurziju po kojoj se školski dani i pamte. Šef Kancelarije Evropske unije na Kosovu Tomas Sunjog posjetio je danas RTK gdje se sastao sa generalnim direktorom televizije Škumbinom Ahmedžekajem koji je obavestio ambasador Evropske unije o potrebi odobravanja planova za reformu RTK, pronalaženju načina za održivo finansiranje RTK kao i rješavanje imovinskog pitanja. Ovi planovi su dostavljeni i bordu RTK kao i Skupštini Kosova. Generalni direktor RTK je sa šefom Evropske unije na Kosovu razgovarao i o neophodnosti održavanja uređivačke nezavisnosti javnog emitera Kosova. Košarkaši Crvene zvezde poraženi su od Olimpijakosa rezultatom 89-86 u meču 33. kola Evrolike. Košarkaši Partizana gostio kod ekipe Albe u Berlinu u meču 33. kola Evrolige. Trenutni rezultat je 90-81 za Partizan. Posljednjeg radnog dana prve nedelje aprila očekuje se pretežno sunčano i malo toplije vreme. Vetar slab i umeren, povremeno i jak, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 8 do 12, a najviša dnevna od 20 stepeni do 23 stepena.
U dane vikenda pretežno sunčano i još toplije. U Prištini 5. aprila sunčano sa temperaturom iznad 20 stepeni. Sledi pregled prognoziranih temperatura u ostalim mestima na Kosovu. Pratili ste dnevnik, hvala na pažnji, laku noć.